Dobrodošli u 3D muzej Crvene zvezde. Ja sam Aleksandar i bit ću vaš virtuelni vodič. Kroz muzej se možete kretati klikom na pulsirajuće tačke. Kako biste razgledali okolo, dovoljno je da povučete mišem ili prstom po ekranu. Informacije o svim najznačajnijim trofejima možete vidjeti klikom na njih. Za brzu navigaciju kliknite na meni ikonicu u donjem desnom uglu vašeg ekrana. 1991. godine ostvaren je najveći uspeh u istoriji našeg kluba. Zvezda je postala pobednik Kupa evropskih šampiona. 29. maja pobeđen je francuski tim Olimpik iz Marseja. U regularnom toku meča rezultat je bio nerešen. Potom se prešao na izvođenje 11 teraca. Boljim izvođenjem uz krajnji rezultat 5-3, Crvena zvezda je postala prvak Evrope. Teče već 20. minut na olimpijskom stadionu u Tokiju. U utakmici za titulu klubskog prvaka sveta u fudbalu, Crvena zvezda Kolo-Kolo 0-0. Dejan Savićević, idealna prilika! 1-0 za Crvenu zvezdu, Vladimir Jugović! Jugo! Zvezdino dete sa druge planete, Vladimir Jugović! 20. minut, 1-0 za prvaka Evrope! Pogledajte još jedan put tu filigransku kombinaciju prvaka Evrope koju je završio efektnim potezom Jugović, ali vidite kapiten Dejan Savićević je obavio pola posla. Pero Dedić zaustavlja Janesa. Tošić prevario je Salvatijeru. Pored njega je Valsez. I dalje Tošić. Tošić prema Radinoviću, dobra kombinacija futbalera Crvene zvezde, bacio se u noge Mardan, ali i dalje šansa za Pančeva, 2-0 za Crvenu zvezdu! 2-0, Jugo! Rekao sam kod prvog gola, to je to, Zvezdino dete sa druge planete. Poslednji model Toyota, Jeep Land Rover, bit će njegov, nema sumnje. Tužno lice Mirka Jozića, ali neumoljiv je. Vladimir Jugović iz dva pokušaja je uspeo. Evo drugog, najpre Pančev, onda Jugović i Crvena zvezda vodi sa 2-0. U finalu svetskog klubskog prvenstva, Crvena zvezda na pragu najvećeg uspeha u istoriji jugoslovenskog fudbala. Pogledajte još jedan put, Pančev je tu dosta uradio. Ratković, treba se osloboditi lopte, Jugović, evo prilike za kontranapad. 4-3, Jugović prema Mihajloviću. Hoće li Mihajlović stići, gura ga Margas. Mihajlović do Pančeva, 3-0! Darko Pančev! Tako igra novi prvak sveta! U 4 poteza master! Jugović, Mihajlović, Pančevi, pogledajte, treći put se trese mreža Daniela Morona, Crvena zvezda je novi klubski prvak sveta u fudbalu, to možemo reći već sada, 17 minuta pre kraja utakmice. Ovog časa kraj, Crvena zvezda je prvak sveta u fudbalu. Kakvo slavlje i na tribinama i na terenu olimpijskog stadiona u Tokiju. Pogledajte te delije iz Vrnjačke banje, iz Niša, iz Prokuplja, iz svih